Privredna saradnja Kragujevca i Francuske sve je značajnije, o čemu svedoči i poslovanje francuske kompanije Trigano, u kojoj je posao našlo oko 300 građana. Naš grad je prošle godine dobio priznanje Eko opština koje dodeljuje francuska ambasada, a sada je na inicijativu Kragujevca potpisana konvencija o saradnji u oblasti obrazovanja i kulture. Mi s ovim sporazumom dižemo na jedan viši značaj kulturnu saradnju. Imamo 3 škole u gradu Kragujevcu koje sprovode program Volim francuski. Imamo dosta toga što možemo da ponudimo kada je kulturna scena u pitanju, naši asambli, orkestri, Knjažarsko-srpski teatar, umetničke galerije, naši umetnici, sve je to nešto gde sada želimo da prezentujemo francuskom narodu, francuskim lokalnim samoupravama, a takođe smo jako raspoloženi da i Francuska dođe u Kragujevac na taj način što će njihovi umetnici, njihovi književnici biti naši gosti. Ambasador Francuske u Srbiji Pierre Košar je naglasio da je veoma srećen što je ponovo u Kragujevcu. Ovo je treći dolazak za godinu i po dana koliko je u Srbiji. Postoji veliki broj oblasti za saradnju Kragujevca i Francuske, obrazovanje i učenje francuskog jezika, univerzitetska saradnja i istraživanje. Kragujevac je i dobitnik nagrade Eko opština, programa koji pospešuje saradnju između francuskih i gradova u Srbiji. Danas smo u Kragujevcu potpisali sporazum kojim ćemo dodatno ojačati našu saradnju u oblasti kulture. Volja je tu, na nama je da je ostvarimo. Jedan od konkretnih oblika saradnje je organizacija manifestacije Dani francuske kulture u Kragujevcu, kojom će se građanima ponuditi kvalitetni sadržaj u oblasti kulture, ali i afirmisati prijateljstvo Kragujevca i pobratimskog grada Sirena, koje traje više od pola veka. Međunarodna saradnja je za lokalnu samoupravu važan segment u sprovođenju kulturne politike. Na ovaj način stvorili se preduslovi da između Francuskog instituta ostvarujemo saradnju sa francuskom ambasadom, a te aktivnosti se odnose na realizaciju programskih aktivnosti u gradu Kragujevcu. I to na polju umetničkog stvaralaštva, kao što su izložbe putujuće iz Francuske, naravno radionice Uči francuski, zatim gostovanja umetnika na različitim poljima umetničkog stvaralaštva, tradicionalno francuski filmski karavan i tako dalje. Predlog je da gostujući umetnik u okviru Beogradskog međunarodnog sajma knjiga poseti i Kragujevac, a to bi bio i period kada bismo osnovali, da kažem, novu ustanovljenu manifestaciju Dani francuske kulture. Inače, u osnovnim školama Moma Stanojlović i Stanislav Sremčević postoje odeljenje učenika koji uče francuski jezik, kao i u Prvoj Kragujevačkoj gimnaziji sa kojom ambasada Francuske ima jako dobru saradnju.